Pravo na ostvarivanje bespovratne pomoći imaju privredni subjekti koji su na dan 31. maj 2014. imali do 50 zaposlenih na određeno i neodređeno vreme i da su prijavili štetu u skladu sa zakonom o otklanjanju posljedica poplava. Iznos bespovratnih sredstava koja se dodeljuju određuje se u odnosu na broj zaposlenih. Za jednog radnika iznosi 240.000 dinara i do pet zaposlenih se uvećava za po 24.000 dinara. Za preduzeća koje su imala od 6 do 25 radnika, ukupan iznos je 360.000 dinara, a od 26 do 50 600.000. Na osnovu uredbe Vlade Republike Srbije iz decembra meseca 2014. godine usvojen je program o pomoći privrednim subjektima koji su pretrpeli štetu u maju mesecu 2014. godine i za taj program mogu da konkurišu svi oni privredni subjekti koji su pretrpeli štetu u maju mesecu 2014. godine. Oni treba da dostave određenu dokumentaciju koja je predviđena zahtevom. Zahtev mogu da preuzmu i na sajtu grada Kragujevca ili preko sekretarijata za vanredne situacije, a što se tiče dokumentacije potrebno je da dostave zapisnik, overeni zapisnik o prijavi štete, zatim potvrdu o broju zaposlenih u maju mjesecu 2014. godine, dokaz da nisu koristili pomoć države u ovoj kalendarskoj godini, u prethodne dve kalendarske godine i izvodi iz Agencije za privredne registre koji nije stariji od 10 dana. Obrasci za zahteve nalaze se na sajtovima lokalne samouprave i sekretarijata za vanredne situacije, a kompletna dokumentacija treba da bude dostavljena do 15. februara, nakon čega će nadležni organ donositi prvostepena rešenja o državnoj pomoći. Inače, pre početka pomoći privrednim subjektima, lokalna samouprava u Kragujevcu je donela 317 prvostepenih rešenja oštećenim u porodičnim i stambenim objektima, kao i 26 za korisnike stambenih objekata.